U povodu obilježavanja 21. decembra, Dana rudara u Federaciji, predstavnici nadzornog odbora, uprave društva i sindikata rudara rudnika Mrkog uglja Banovići upriličili su svečanu sjednicu na kojoj je 60 rudara dobilo plaketu i novčanu nagradu za doprinos u radu rudnika. Rudari rudnika Mrkog uglja Banović i Dan rudara su obilježili sportskim igrama, predstavama i drugim manifestacijama. Svih ovih godina uposlenici rudnika Mrkog uglja Banović i svojim pozitivnim poslovanjem kraj godine dočekuju zadovoljni i spremni za narednu godinu. Što se tiče poslovnih rezultata, rudnik Mrkog uglja Banović je 2014. godinu zaključno sa još ovih 10 dana završit će sa proizvodnjom od negdje oko 1.500.000 tona sparsanog uglja. Negdje oko 12,5 miliona metara kubnih čvrste mase. U finansijskom smislu prihode ćemo imati oko 150 miliona, a od toga očekujemo negdje preko 3 miliona dobiti. Mi spadamo u društveno odgovorne kompanije i mi smo jedini rudnik, ja bih rekao, od velikih rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine koji izmiruje sve svoje obaveze, koji plaća državi sve poreze i koji, znači, isplaćuje plaću svojim radnicima. Višemilijunske investicije rudnika obilježile su godinu na izmaku. Ulagalo se u novu opremu, a kupljene su i mašine za vanjsku eksploataciju uglja. Mi ćemo u narednih 5 godina po našim planovima uložiti još negdje oko 100 do 120 miliona maraka u opremu, kako bi 2019. godine bili potpuno spremni za proizvodnju uglja za termoelektranu Banovići i termoelektranu Tuzla i nešto za široku potrošnju i industriju, a to ta proizvodnja bi trebala da se kreće oko 2 miliona i 100 do 2 miliona i 200.000 tona sparsanog uglja. Sindikat rudnika Banović je zadovoljan proteklom godinom. Ističu da uprava vodi računa o uposlenicima, o zaštiti na radu, te o svemu da bi rudari bili zadovoljni. Sifet Ikanović, uposlenik je rudnika Banović i 15 godina. Radi na površinskom kopu, a danas je dobio plaketu rudnika za doprinos u radu. Imam 15 godina radnog, i ovo je prvi put da se nalja i ovo je posrek za dalji rad u rudniku, našem rudniku Mrkog uglja Banović. Očekivanja uprave su da u narednoj godini broj zaposlenih povećaju, te da nastave s modernizacijom rudnika. Rudnik Banović je jedan od najuspješnijih rudnika u Federaciji BiH.